Milost njegova je neizmjerna. Hajde da napravimo jedan preporod, da kažemo Gospodaru tvoju odbjegli rob, odbjegli, griješni, prevrće potpuno novu stranicu. Vraćati se Gospodaru. Kud da bježimo od tebe? Pod koje to nebo da se sakrijem koje nije tvoje kad nema neba osim tvog neba? Kojom zemljom da hodim Gospodaru? Oprosti mi grijehe. Pa onda ona divna dova Lejletul Kadarska. Allahumma innaka afuvun kerimun tuhibbul afva fa'fu anni. Allahu moj, ti si el afu, onaj koji grijehe oprašta, plemenit, pa oprosti i meni. Znate šta to znači? Mi svi jesmo griješnici, svi. Zamislite, sutra dođeš na sudnji dan, Allah uzvišen kaže inna kunna nastansikhu ma kanu ya'malun. Mi ćemo, hajde da doslovno prevedemo, klonirati djela koja su radili. Čuli ste za kloniranje one ovce, jel tako? Istu dobijete, ko kopija. Šta znači klonirat će naša djela? Ama bolan, ne trodimenzionalno, možda i u više dimenzija, babo, majka, brat, sestra, komšije, svi gledaju šta se radio, ponovo se to dešava. Subhana, taj grije. Pa možda ti ga Allah oprostio taj grije zbog tvoje teube. Ali opet ima zapisano u knjigama, znaju ljudi, uradio si taj ružni grije, stite. Ali kad moliš ovom dovom, ako ti Allah primi ovu dovu, to znači da će ti Allah oprosti grije na takav način da neće ostati ni traga od njega. Nema ga ni u knjigama što si uradio, izbrisano. Nema ga možda ni u pamćenju meleka koji su pisali tu. Zna samo tvoj Gospodar za taj grije i znaš ti. Želite li da vam Allah na taj način oprosti? Pa hajde bolan, riješ se grijeha, nekoliko grijeha, napravi nekoliko koraka ka Allahu. A onda pripremite dove za svaku ramazansku noć, posebno pred iftar. Vi znate šta vam treba. I molite istu dovu ili nekoliko dova, svaku noć pred iftar molite Allaha, molite i molite. Nemojte oni barem nekoliko minuta pred iftar da provedete u besposlici. Zašto? Neće vam Allah dovu odbiti. Neće, zapamtite. Dove postača koji postaje na način s kojim je Allah zadovoljan. Dakle, ne samo stomakom, nego postaje i svojim vidom i svojim sluhom, čuvaj se grijeha, ne govori ono s čim Allah nije zadovoljan, tako postiš. Nemoj propustiti priliku, podigni dlanove, Allah to voli, to je srž ibadeta.